Dobrodošli. Istraga ratnih zločina na Kosovu. Zamjenik premijera Bislimi sa predstavnicima udruženja porodica nestalih o značaju internacionalizacije genocida koji je Srbija počinila na Kosovu. Služba interventne kardiologije inaugurisana u Prizrenu. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti, informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ministri unutrašnjih poslova i pravde u vladi Republike Kosova, Dželjad Svečlja i Aljbuljena Hadžiju, su tokom susreta sa zamjenikom generalnog direktora policije Kosova, Fehmi Hotijem, razgovarali o radu na istraživanju ratnih zločina koje je Srbija počinila na Kosovu. S ciljem da se izbliza upoznaju sa radom Direktorata za istraživanje ratnih zločina i privođenju osumnjičenih pred lice pravde, koji su počinili zločine i genocid na Kosovu, razgovarali su ministri Svečlja i Hadžiju sa zamjenikom generalnog direktora policije Kosova, Fehmi Hotijem, navodi se u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova. Govoreći o pravdi za žrtve, ali i društvu u cjelini u vezi sa ratnim zločinima, uključujući seksualno nasilje koje se koristilo kao ratno oružje na Kosovu, ocijenjeno je da treba da postoji zajednička posvećenost istrazi, hapšenju i krivičnom postupku u svim slučajevima zločina. Navodi se još u saopštenju uz ponavljanje odlučnosti da se ne prestane sa istragom i traženjem pravde uz bezrezervnu podršku policiji Kosova, a posebno ovom njenom odjelu zaključuje se u saopštenju. Zamjenik premijera Republike Kosova Besnik Bislimi je u susretu sa predstavnicima Koordinacionog savjeta Udruženja porodica nestalica Kosova u prisustvu Andina Hotija i Kuštri Magare iz Vladine komisije za nestala lica razgovarao o značaju internacionalizacije genocida koji je Srbija počinila na Kosovu, za što je rečeno da se organizacije mogu u potpunosti osloniti na podršku vlade kao i na neophodnost rasvjetljivanja zločina, masakra i strukturiranim planovima Srbije za etničko očišćenje kosovskih Albanaca te privođenjem odgovornih za zločine pred lice pravde. Republika Kosovo nastavlja svoje neumorne institucionalne napore u ovom pravcu, ali se nažalost suočava sa nespremnošću, poricanjem i oklijevanjem srbijanskih vlasti. Srbija, sada međunarodno priznata kao genocidna država, mora se suočiti sa prošlošću i biti odgovorna za genocid i na Kosovu, navodi se u saopštenju iz ureda premijera. U regionalnoj bolnici u Prizrenu inaugurisano je odjeljenje interventne kardiologije, projekat vlade Kosova uz podršku vlade Luksemburga u prisustvu premijera Albina Kurtija, koji izrazio zadovoljstvo zbog završetka ovog projekta. Podsjetivši da je 2023. godina bila rekordna, jer je u kardiološkoj službi obavljeno preko 4100 zahvata, uključujući 2500 postavljanja stenti, te je uporedio da je prije 4 godine bilo 3300 procedura i 170 postavljanja stenti. Premijer Kurtije proširenje ove usluge smatra neophodnim ne samo zbog povećanja broja slučajeva, već i zato što je uspjeh uslovljen brzinom intervenisanja, s time da će nova usluga pokriti cijelu regiju Prizrena. Služba će početi sa radom danas u saradnji sa kardiolozima Univerzitetskog kliničkog centra Kosova, izjavio premijer izražavajući zahvalnost vladi Luksemburga na sumi od 2000 miliona eura za operacionalizaciju službe za interventnu kardiologiju. Ambasador Luksemburga Erik Dik je izrazio zadovoljstvo napretkom u infrastrukturi medicinskih usluga u regionalnoj bolnici Prizren, ističući da njegova zemlja već 20 ljeća podržava zdravstveni sektor Kosova, a rezultati su prema njegovim riječima odlični. Poruke o ubrzanju integracije Zapadnog Balkana u EU, očuvanje mira i dobrosusjedskih odnosa, produbljivanje regionalne suradnje i približavanje zajedničkom europskom tržištu bile su u fokusu samita šefova država i vlada procesa saradnje u jugoistočnoj Europi u Skopju. Na samitu učesnici su ocijenili dosadašnji rad foruma prije svega u zatvaranju otvorenih pitanja, izgradnji međusobnog povjerenja i saradnje u postizanju zajedničkog cilja zastave Europskog sindikata. Albanski predsjednik Bajram Bega je rekao da će Albanija kao sljedeći predsjednik ostati proaktivna u podršci regionalnoj saradnji, da će se fokusirati na članstvo u EU, ekonomsku stabilnost, zelenu i digitalnu agendu, turizam, kulturu, rekao je Begaj. Među najvišim državnim zvaničnicima u Skoplju bila i predsjednica Kosova Vjosa Osmani, kao i predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine Deniz Bećirović, koji su, kako su najavili na društvenoj mreži X, prijateljski razgovarali o budućnosti regije te o međusobnom poštivanju i uvažavanju.
Proces saradnje u jugoistočnoj Evropi je inicijativa regionalne saradnje pokrenuta 1996. godine s ciljem jačanja dobrosusjedskih odnosa između zemalja jugoistočne Evrope i transformaciju ovog regiona u područje mira, sigurnosti, stabilnosti i saradnje sa glavnim ciljem pune integracije u evropske i euroatlantske strukture. 32 godine se navršavaju danas od ratnog zločina iz juna 1992. godine, poznato kao Živa lomača, kada su u Višegradu na više lokacija živi spaljeni civili, većinom žene i djeca Bošnjaci. Podsjeća Udruženje za društvo, istraživanje i komunikacije. Najmlađa žrtva je bila beba koja je bila stara par dana. Upravo na dan ovog zločina Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske organizuje danas u Višegradu pokazno taktičku vježbu pod nazivom Teroristički napad na štićenu ličnost, što je najbolji dokaz za tvrdnje koje su u svom pismu glavnom tužiocu Haškog tribunala Seržu Bramercu uputila Udruženja žrtava i svjedoka genocida. U kući Adema Omeragića u Pionirskoj ulici u Višegradu su 14. juna 1992. godine zapalili 70 bošnjačkih civila, uglavnom iz sela Koritnik, od kojih je najmlađa žrtva imala svega dva dana. Sličan zločin je počinjen i dvije sedmice poslije kada su zapaljena 72 bošnjačka civila u kući Mehe Alića u naselju Bikavac, a slična ubistva civila spaljivanjem su zabeležena na još desetak drugih lokacija na području Višegrada, navodi se u saopštenju udruženja. Kao rezultat monstruoznih zločina koje su počinili pripadnici raznih formacije vojske RS-a, među njima i paravojne formacije Osvetnici, predvođeni Milanom i Sredojem Lukićem, Višegrad je postao poznat kao grad ženoubica i djecoubica. Na kraju obraćanja udruženje još jednom apeluje na svjedoke ratnih događaja da otkriju gdje se nalaze posmrtni ostaci ubijeni u Pionirskoj i na Bikavcu, ali i drugih lokacijama. Prema podacima Haškog tribunala, samo u maju i junu 1992. godine ubijeno je više od 60% Bošnjaka sa područja opštine Višegrad. Za zločine počinjene u Višegradu do sada je osuđeno 20 osoba, od kojih troje pred Haškim tribunalom. Sudovi su počiniocima ovih zločina izrekli ukupno 247 godina zatvorske kazne. U povodu svjetskog dana darivanja krvi, Uprava za zdravstvo opštine Priština u suradnji sa Nacionalnim centrom za transfuziju krvi organizirala je sedmicu darivanja krvi, koja je započela 11. a trajaće do 18. juna na Trgu Majka Tereza u Prištini. Počevši od 2005. godine, kada su 192 zemlje članice Svjetske zdravstvene organizacije proglasile njegovo međunarodno obilježavanje, Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi redovno se obilježava. Postupak davanja krvi sa procedurama traje oko 30 minuta, dok je korist višestruka iz date jedinice krvi odvajanjem eritrocita, trombocita i krvne plazme postiže se korist za najmanje jednu osobu, dok je najčešći slučaj da to bude tri i više osoba. Neizmjerna zahvalnost svim dobrovoljnim davaocima krvi za njihov plemeniti čin predstavlja noseću ideju obilježavanja ovog datuma, a sa druge strane podizanje svijesti građana o važnosti dobrovoljnog davanja krvi, o načinima na koje se ona ostvaruje, kao i ukupnoj ulozi transfuziologije u zdravstvenom sistemu jednog društva. Čelnici grupe G7 dogovorili su 50 milijardi dolara zajmova za Ukrajinu od zamrznute ruske imovine. Čelnici grupe 7 vodeći svjetski ekonomski sila dogovorili su jučer okvirni sporazum o davanju 50 milijardi dolara zajmova za Ukrajinu, koristeći kamatu iz ruske suverene imovine koja je zamrznuta, nakon što je Moskva pokrenula invaziju na svog susjeda 2022. godine. Politički dogovor predstavlja središnji dio dana otvaranja u Južnoj Italiji godišnjeg samita čelnika G7, kome je drugu godinu zaredom prisustvovao ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. Na Kosovu tokom vikenda pretežno sunčano uz temperature koje će se kretati od minimalni 14 do maksimalni 31 stupnja Celzijusa prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, od večeras do 14. jula na 8 stadiona u Njemačkoj će se održavati Europsko prvenstvo u fudbalu Euro 2024. na kojoj učestvuje 24 reprezentacije, među kojima je i Albanija. Sve je spremno za sladokusce fudbala. Večeras Njemačka igra sa Škotskom i tako će i započeti Europsko prvenstvo, dok Albanija igra protiv Italije u subotu u 21 sat. Bilo su ovo vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan vikend.